Iako u Republici Srpskoj nije rađeno istraživanje o stanju mentalnog zdravlja ljudi poslije pandemije, komparativno se mogu koristiti najnoviji rezultati Srbije prema kojima svaki 15. građanin ima post-covid smetnje u mentalnom zdravlju. Rezultati pokazuju da je tokom pandemije povećan procenat kada je riječ o konzumiranju alkohola, što je bio jedan od načina bježanja od stresa. Svaka osoba koja je prošla kroz taj period gde su članovi porodice iznenada umirali, gde su teško razboljevali se, svakako da nosi traume koje možemo jednostavno okarakterisati kao posttraumatski stresni poremećaj. Ali ono što je svakako za razmišljanje u narednom periodu, o čemu ćemo gledati i kako ćemo raditi i kako ćemo se u tom pravcu usmeriti, to je i u Srbiji se pokazalo kroz ova istraživanja povećan procenat alkoholizma. Iz Instituta za populaciju i razvoj kažu da je niz faktora uticao na to da naše mentalno zdravlje nije kako bi trebalo da bude, ali daleko od toga da su rezultati u Bosni i Hercegovini loši od nekih evropskih ili regionalnih. Sve je uticalo naravno i pandemija i loši ekonomski uslovi i svi faktori kao što su obrazovanje, zapošljavanje i tako dalje koji utiču na mentalno zdravlje i pojedinca i porodice. I to je na čemu u stvari Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite jako insistira u ovom periodu. Predstavnici domova zdravlja koji imaju centre za mentalno zdravlje kažu da je povećan obim posla. Smatraju ključnim da se veliki dio usluga kada je riječ o mentalnom zdravlju obavi na primarnom nivou kako bi bilo olakšano ustanovama sekundarnog i tercijalnog nivoa. U 2019. smo imali blagi pad broja usluga, ali u 2020. i 2021. taj broj usluga se povećao. Opet je karakteristično za određene vrste usluga, recimo broj kućnih posjeta i broj javljanja u ambulantu se smanjuje zato što su bili, ustanove su bile djelimično zatvorene, ali se povećao recimo broj hospitalizacija jer su pacijenti se javljali na neka druga mjesta, znači ne kroz primarnu zdravstvenu zaštitu, nego se direktno obraćali sekundarnim i tercijalnim nivoima zdravstva. Doba pandemije, Centar za mentalno zdravlje je bio uključen u rad higijensko-epidemiološke službe gdje smo davali podršku stanovništvu, a samim tim i radnicima higijensko-epidemiološke službe. Tako da ja iskreno mogu reći da je povećan broj pacijenata i ne samo organskih promjena koju smo svi svjedoci gerijatrijske populacije, nego i djece i omladine. Zbog svega navedenog iz Ministarstva zdravlja ističu važnost povezivanja svih profesionalaca i usluga koje pružaju usluge mentalnog zdravlja, te naglašavaju da je u Srpskoj urađeno dosta posla kada je riječ o zakonskoj legislativi. Usvojeni su Zakon za zaštitu mentalnog zdravlja, Strategija razvoja mentalnog zdravlja do 2030. godine, te niz podzakonskih akata koji praktično definišu određene zakonske odredbe.